Dobar dan, poštovani slušalci, dobrodošli na kanal Kontrafaktualno. U današnjoj epizodi, na osnovu sećanja Uglješe Popovića, prvog načelnika tajne vojno-obaveštajne službe Kraljevine Jugoslavije, govorimo o tajnoj operaciji pod kodnim imenom Vladimir. U bivšoj jugoslovenskoj vojsci, vojni izaslanici bili su organ glavnog generalštaba. Ali kada su bili umoljeni od strane šefa servisa tajne službe za razrješenje, izvesni obaveštajnih situacija dobrovoljno su se prihvatili tog posla. Ta se saradnja ogledala u povremenim uslugama i nije imala karakter stalne saradnje. Najbolje smo iskoristili vojnog izaslanika u Berlinu, pukovnika Vladimira Vauhnika, koji nam se odazvao molbi u 2 do 3 slučaja. Deo primljenih obaveštenja svrstali smo u operaciju pod kodnim nazivom Vladimir, pošto se tako dakle zvao glavni akter. Na molbu servisa da se pribave podaci o formacijama Brandenburg, dobili smo sledeće obaveštenje od Vladimira Vauhnika. Još u Prvom svetskom ratu obrazovan je takozvani Puk 800 Brandenburg, a ime je dobio prema gradu u kome je bio formiran. To je u suštini diverzantsko-špijunska formacija sa određenim namenama. Između dva rata rasformirana je da bi se ponovo formirala u letu 1939. Popuna je vršena od Volksdeutschera, Nemzeta, Ustaša, pripadnika VMRO-a itd. i to prvenstveno sa teritorije na koju se predviđao skori napad. Glavni nastavni centar bio je u Berlinu, gde su po grupama temeljito obučavani za izvršenje zadataka koji im predstoje. Kada se predviđalo da Jugoslavija treba da dođe na red za oružanu intervenciju, čitave grupe Volksdeutschera odlazile su sa ispravnim putnim ispravima u centre za obuku i odmah su uključivane u SS jedinice ili u Brandenburgovce. Obučavaju se tako da za izvršenje određenih zadataka ne biraju sredstvo. Formirani u A4 koje su stajale na raspoloženju Abvera, dislocirani su u blizini granice ili na samoj granici zemlje na kojoj će se izvršiti napad. A također i u B4 špijunsko-diverzantske borbene grupe za nasilno izviđanje udara i zasede. Do sada, prema jednom neproverenom obaveštenju, postoji formiranih 8 četa od po 150 ljudi koje se nalaze u periodu nastave. Volksdeutschera je oko 600, Ustaša 450, Nemzera 80 i pripadnika VMRO-a 60. Počinjeni su obaveštajnoj upravi Vrhovne komande oružanih snaga. Na molbu servisa tajne službe da nam se pribavi obaveštenje o nemačkim motorizovanim jedinicama, dobili smo sledeće obaveštenje. Usvajajući današnja gledišta da države koje će biti prinuđene da vode ratove na više frontova ili da s obzirom na svoj geopolitički položaj uzmu odmah inicijativu u svoje ruke putem iznenadnih i snažnih ofanzivnih akcija, moraju da raspolažu odgovarajuće motomehanizovanom vojsku. Nemačka je pristupila formiranju 3 vrste operativnih jedinica ovog vida, i to pancirne divizije, lake divizije i motorizovane pešadijske divizije. U ovim divizijama su sasređene sve dobre strane brzine, oklopa i automatskog naoružanja, koje su glavni činioci savremene borbe. Pancirne divizije ili Panzer Division predstavljaju jezgro udarne snage i formirani su isključivo iz oklopnih jedinica. Zatim Vauhnik navodi detaljan sastav koji je ovdje izostavljen i zaključuje da Nemačka danas ima, dakle početkom 1939. 5 pancirnih divizija. Zatim lake divizije vrše izviđanje i osiguranje za račun velikih operativnih tela i za račun pancirnih divizija. Zamenjuju bivšu konjicu, a zatim se navodi detaljan sastav i naoružanje. Nemačka za sada ima 4 lake divizije. Što se tiče motorizovane pešadijske divizije, normalne su divizije gde se ceo borački deo prenosi terenskim ili običnim automobilima. Artiljerija je motorizowana sa zadatkom da može sigurno da sledi pancirne divizije i da iskoristi i dopuni njihove uspehe. Posedanjem zemljišta, manevrom itd. Sem toga, ovakve su divizije vrlo pogodne za prebacivanje sa jednog fronta na drugi.
Zatim slede njihova jačina i sastav. Njemačka ima sada 6 motorizovanih pješadijskih divizija, iako je to bio nepotpun podatak jer su bile u formiranju. Svega ima u Njemačkoj za sada 5 pancirnih, 4 laki i 6 motorizovanih pješadijskih divizija. Što se tiče zaključka, Vauhnik je izložio sljedeće. Njemačka ima za sad namjeru da formira najviše još 2 pancirne divizije i 3 laki, kao i da motorizuju u svakom normalnom korpusu bar i po jednu pešadijsku diviziju, to jest nekih 15 ukupno. U doglednom vremenu na taj će način imati 6-7 pancirnih divizija, 6-7 lakih divizija i 6-15 motorizovanih pešadijskih divizija. Ona je u stanju da formira jednu homogenu udarnu motomehanizovanu vojsku od 6 korpusa, odnosno 18 divizija, koje će ju služiti isključivo za izvođenje presudnih ofanzivnih akcija na težištu celokupnog fronta. Za sada postoje 3 komande korpusa, 14., 15. i 16. koje imaju isključivo motomehanizovane jedinice u svom sastavu. Za formiranje pak još po 2 nove pancirne i lake divizije ukazat će se potreba za formiranjem još bar 2 korpusna štaba 19. i 20. što je već u projektu. Za ove motorizovane jedinice postoje već i zasebna komanda armije, to jest 4. HRS grupe, a zaseban generalni inspektor lakih trupa je general Guderija. Za sad, inače mi smo o njemu govorili u jednoj epizodi i nastavit ćemo da govorimo o njegovoj vojnoj karijeri. Za sada je najsigurnija odbrana od motorizovanih jedinica kod vojski sa slabijim tehničkim sredstvima u što jačem naoružanju protiv oklopnim oruđem i to u sastavu svakog pešadijskog puka, bar jedna četa sa 37 mm protiv oklopnim topovima. U sastavu divizijske artiljerije bar jedan divizion 47 mm protiv kolskih topova, u opremanju pionirskih jedinica što boljim sredstvima za rušenje komunikacija, postavljanje mina, prepreka itd. Ovaj izveštaj datiran je 25. januar 1939. godine, a svakako da je dostavljen i glavnom generalštabu. Servis tajne službe primio ga je preko drugog kanala. Na molbu servisa da se pribave podaci o organizaciji naoružanju Njemačke vojske dobili smo sljedeće obaveštanje. Njemačka suvozemna vojska grupisana je u operativnom smislu u 6 armijskih grupa koje imaju u svom sastavu načelno po 3 korpusa, ukupno 18. Svaki korpus u svom sastavu ima 2-3 divizije koje mogu biti pešadijske, motorizovane pešadijske, brdske, pancirne ili lake divizije. Lake i oklopne divizije ulaze samo u sastav 14., 15. i 16. korpusa. Ostale u sastavu od 1. do 12. i 17. do 18. korpusa. Njemačka ima danas ukupno 39 pešadijskih divizija, od kojih 6 motorizovanih, 3 brdske, 4 lake i 5 oklopnih, ukupno 51 diviziju. Od konjice postoji samo jedna konjička brigada u istočnoj Pruskoj i po jedan konjički puk neposredno u sastavu svakog korpusa. Pešadijska divizija je najviša taktička jedinica i njenoj borbenoj sposobnosti kao celini poklanja se najviše pažnje. Zatim se iznosi detaljan sastav sa naznačenjem šta ima u miru, a šta će se formirati u toku rata. Ukupno imaće borački delovi divizije od naoružanja oko 280 lakih mitraljeza, 132 teška mitraljeza, 84 laka bacača 50 mm, 54 srednjih i teških bacača 80 i 150 mm, 26 pešadijskih topova, 68 protiv kolskih oruđa, 32 do 34 protiv kolskih oruđa u projektu i 60 artiljerijskih oruđa, odnosno haubica. Što se tiče pešadijske motorizovane divizije, one se ne razlikuju ni u čemu od normalne pešadijske divizije, sem što se prevozi cela na teretnim ili terenskim kolima, a deo artiljerije je zamenjen motorizovan. Pomoćni delovi kao pionirski bataljon, bataljon za vezu, izviđička grupa i vozarski bataljon potpuno su mehanizovani. Što se tiče brdskih divizija, Njemačka ima svega 3 brdske divizije, to u Gracu, Innsbrucku i Garmisch-Partenkirchenu. I one ulaze u sastav odgovarajućih korpusa, odnosno 7. i 13. umjesto normalnih pešadijskih divizija.
Brdska divizija istog je sastava kao i pešadijska divizija, sem što je sva komora zamenjena tovarnom stokom artiljerije, čine samo od jednog artiljerijskog puka, odnosno 4 diviziona, od kojih su 2 diviziona s brdskim topovima 75 mm i 2 diviziona sa brdskim poljskim haubicama 105 mm. Sem toga, zasad u brdskim divizijama nema protiv kolskog bataljona, niti se ovakav predviđa. U pešadijskim pukovima predviđa se u ratu jače naoružanje čete pešadijskim topovima, 8 lakih i 6 teških, a navodno još i uvođenje i čete teških bacača. Laka divizija zamenjuje raniju strategijsku konjicu, a izviđaju u prvom redu za potrebe pancirnih divizija i za račun operativnih tela. Lake divizije ulaze zajedno sa pancirnim divizijama u sastav motorizovanog korpusa od 14. do 16. Može se računati da će laka divizija imati oko 70 oklopnih automobila, 800 motocikala, 600 automobila, od čega su 2/3 terenskih, 140 lakih mitraljeza izvan oklopa, 64 teških mitraljeza, 34 protivkolskih oruđa, što još nije ustaljeno, 12 pešadijskih topova, što također još nije ustaljeno, i 24 artiljerijskih oruđa. Oklopna divizija predstavlja jezgru udarne snage i ulaze u sastav 14. do 16. korpusa zajedno sa lakim divizijama. Jačinu oklopne divizije, i to boračkih delova, možemo ceniti na 400 bornih kola, 40 oklopnih automobila, zatim 90 lakih i 60 teških mitraljeza izvan oklopa, 12 pešadijskih i 48 protivkolskih topova, 24 artiljerijska oruđa, 300 motocikala i 3 do 350 terenskih specijalnih automobila. Formiranje oklopnih divizija nije još definitivno sprovedeno, te je stoga i naoružanje podložno verovatnim izmenama. Sem navedenih divizija, u sastavu je svakog korpusa izvestan broj boračkih delova koji nisu u sastavu divizija, već su neposredno počinjeni korpusu, kao korpusni izviđački odred, teški artiljerijski puk, korpusni konjički puk, puk bornih kola, protivkolski mitraljerski bataljon, bataljon za vezu i bataljon pionira, a koje jedinice treba također obuhvatiti u proceni jačine celokupne nemačke vojske. Ovo obaveštenje koje smo izneli u izvodu datirano je 21. februara 1939. godine. Verovatno dostavljeno je glavnom generalštabu redovnim putem, a servis tajne službe dobio ga je preko posebnog kanala. Toliko za sada. Nadam se da vam se epizoda dopala. Pišite u komentarima i vidimo se uskoro. Prijatno!